Ovogodišnji Karlovački MTB maraton organizuje se pod sloganom Šika na bandašima. Održava se na teritoriji Sremskih Karlovaca. Trka je krenula iz samog centra. Više od 60 takmičara učestvovalo je u ovom nadmetanju. Naš cilj je da ljudima približimo Frušku goru i Stražilovo, vožnju bicikla u prirodi, da ljude, najveći broj ljudi što uspemo da pokrenemo, da se voze. Među takmičarima najveći broj rekreativaca, to je akcenat ovog celog maratona, da se da što većem broju ljudi izađu i podrže ovu akciju. Ljudi dolaze iz cele Srbije, okolina Novog Sada, Sremski Karlovci, Čortanovci, Mitrovica, Šid. Ima takmičara koji su se prijavili iz Švajcarske, iz Amerike, iz Ukrajine. Ovo je osmi put da se trka organizuje i ove godine opština Sremski Karlovci pomogla da se održi. Želeo bih da se najviše zahvalim Skupštini opštine Sremski Karlovci koji su generalni pokrovitelj našeg maratona. U pitanju je Karlovački MTB maraton, osmi put. Pored našeg domaćina Skupštine opštine, zahvaljujemo se puno Sportskom savjetu Sremskih Karlovaca, Savetu za bezbednost i Pokrajinskom sekretarijatu za omladinu i sport. U okviru takmičenja održane su dve trke. Dužina staze malog maratona je iznosila 30, a velikog 60 km.